Dobar dan, ja sam Ivan Suspo Redi HR-a i danas ću vam predstaviti Sonyjev digitalni fotoaparat SLT Alpha 37. Na prvi pogled vrlo je sličan SLF fotoaparatima, no razlika je u tome što se ovdje nalazi poluprozirno zrcalo koje se nikad ne pomiče. Znači, kod SLR-a ono će raditi onaj klik klak gore dolje, ali ovdje se to neće događati. Prednost ovog sistema je što aparat cijelo vrijeme radi u live view načinu rada. Znači, ono što vidi senzor, to ćete vi uvijek vidjeti na LCD zaslonu i u elektroničkom tražilu. Za prosječnog korisnika to znači da će na LCD-u ili u zaslonu moći vidjeti izgled fotografije prije nego što je snimi. Ergonomija je prilično dobra, grip je dovoljno oblikovan tako da će pasati onima s većim rukama. Na ovom aparatu možete koristiti sve iste objektive koje biste inače koristili na Sonyjevim SLR fotoaparatima. Ugrađeni LCD zaslon je dijagonale 3 inča, može se zakretati, no nema dodirnu funkciju. Moguće je snimati Full HD video zapise i tu dolazi do izražaja SLT konstrukcija ovog fotoaparata, obzirom da je fokus upravo radi toga vrlo brz tijekom snimanja videa. Toliko od mene o ovom fotoaparatu, a za detalje pročitajte naše testove na usporedi.hr.